اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Hvala Allahu dželle dželaluhu na njegovim blagodatima. Donosimo salavat i salam poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu porodicu, na njegove ashabe, na sve one koji ga slijede do sudnjega dana. Danas govorimo o još dva predznaka koje je svrstala u velike predznake sudnjeg dana. O izlasku sunca sa zapada i o pojavi ili izlasku životinje. Izlazak sa sunca sa zapada spomenuti u Kur'anu i u sunnetu. Iako Kur'an nije spomenut direktno, međutim, nema kaže da se to može razumjeti. Kada spojimo dokaze iz sunneta, može se razumjeti da je to, da se misli na izlazak sunca sa zapada. Mi smo kazali ranije da je Allah dželešanu Kur'an spomenuo još neki od preznaka, tako što je, kao što je dolazak Isa alejhi selama, izlazak Jeđuđ i Međuđ, spomenuo je također životinju, šta je spomenuo? Duhan, tako dalje. Kaže Allah dželešanu u suri Araf, 158. ajet, هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا قل انتظروا إنا منتظرون. Kaže, zar oni čekaju da im meleci dođu ili da im tvoj gospodar dođe? Korkut je preveo da im dođe kazna tvoga gospodara. Znači, nije samo u ovom ajetu, na drugim mjestima, ali član spominje da će njegov dolazak, sjeli, subhanahu wa ta'ala, spominje. Kaže, ili da dođu neki preznaci od tvoga gospodara. Kaže, a onoga dana kada neki preznaci od tvoga gospodara dođu, kaže, nijednom čovjeku neće biti od koristi to što će tada vjerovati, ako prije nije vjerovao ili ako je kao vjernik učinio neko dobro djelo. Tako. Pa kažemo, znači Taberi i drugi mufesiri kažu da se ovdje misli na izlazak sunca sa zapada, jel tako? Od poslanika sallallahu alejhi ve selleme se prenosi, mada kažem, Taberi navodi, ali slab je hadis, slabi hadis, kaže to se misli na izlazak sunca sa zapada. Imam Šabakani kaže, kada bi ovaj hadis bio sahih, mi bi bili 100%, jer ne bi imalo bilo sumnji, iako većina kažemo, kod cenzusa leme da se misli, kaže li ovo bio ono, jeli, bez imalo neko može uvući nekakvu subhu baci, da se ne misli na ovaj preznak ili neki, odnosno da se misli na neki drugi, jel tako? Međutim, hadis se, kažemo, slabi, jel tako? Mnogo hadisa i sunneta, gdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominje izlazak sunca sa zapada. Ima Muslim, bilježi, kaže, požurite sa dobrim djelima prije nego što so vidite ili što se dogodi šest stvari. Mi smo spominjali ranije hadis, pa kaže, od njega spominje se izlazak sunca sa zapada, je li tako? Muslim također bilježi od Huzejfe ibn Useida, kada su oni sjedili, tako, spominjali su neke stvari, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pitao šta govorite, čemu razgovarate, pa kaže o sudnjem danu, pa kaže neće se dogoditi dok ne vidite 10 događaja, 10 stvari, jel tako. Pa je on ja spomenuo izlazak sunca sa zapada. Buhari je Muslim bilježio od Ebu Hurere, i kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, koji god od tri stvari se dogodi, kaže neće koristiti iman onome ko nije prije toga događaja vjerovao. Pa je spomenuo Dajjala, životinju i
izlazak sunca sa zapada. U hadisu koji kod Buharije od Ebu Zera, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pitao je sahabe, kaže vidite ovo sunce, kaže kuda ovo sunce ide? Sunce izađe pa zađe. Kaže znate li vi gdje ovo sunce ide? Pa kaže Allah i njegov poslanik najbolje znaju. Kaže ono ide, ono žuri da stigne, kaže do odredišta koje mu je, kaže, propisano, to je da dođe ispod arša i da učini seđdu. I ostane na seždi dok mu se ne kaže, dok mu se ne naredi, vrati se odakle si došlo. Pa će se vratiti odakle je došlo, pa kaže, neće ništa biti ljudima čudno, pa će opet otići pod arš. I tako svaki put sunce radi. Uvijek mu se naredi da izađe odakle je došlo. Da izađe, jeli, onako kako je to ranije činio. Dok kaže, jednom ne dođe do svojeg odredišta, učini seždu ispod arša, pa će mu biti rečeno, vrati se odakle si izašlo. Pa će se pojaviti sa zapada. Je li tako? Pa kaže, znate li šta će se dogoditi? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, šta će se stara dogoditi? Kaže, to će biti vrijeme kada nikome neće koristiti njegov vjerovanje, ako prije toga nije vjerovao ili ako nije kao vjernik kako dobro uradio učinio. Vešno je hadis, je li tako? Možemo razumjeti da ono što je lađe šanom spomenuo u Kur'anu, sada se misli na izlazak sunca sa zapada, je li tako? Ima i drugi hadisa, mi ćemo kasnije spomenuti. Kaže, bilježi muslim od ibn Omera, prvi znakovi koji će se pojaviti na zemlji jeste životinja i izlazak sunca sa zapada. Koje god da se dogodi prije, dogodit će se ono drugo odmah nakon toga. U jednom hadisu spominje da su prvi dokaz, da su prvi znakovi u stvari Mehdi i Deđa. Mi smo to ranije spominjali. Kako u jednom hadisu spominje Deđal ili Mehdi, u drugom spominje životinja i izlazak sunca sa zapada. Ibn Hadžar kaže, prve promjene u općem pravilu na zemlji, zakon na zemlji, jel tako, u stvari jeste Deđa, a završit će smrću Isa alejhisselam. A prve promjene koje će dogoditi u kosmosu, na nebesima, jel tako, kaže, počet će sa izlaskom sunca sa zapada, a dogodit će se sa velikim kijametskim danom ili smakom svijeta. Jel tako? Pa kaže, možemo razumjeti iz ovoga da će stvari izlazak sunca sa zapada i životinja desit će se, kaže, u jednom danu. Ako, kaže, možemo razumjeti, kad sunce izlazi sa zapada, ono jutro koje treba sa istoka, taj dan će u stvari izaći ljudima i životinja. Allah je što najbolje zna. Jel tako? Imamo one koji negiraju izlazak sunca sa zapada. Mi smo već ranije spominjali Rešid Ridu, na tako koji je sve stavio da to ono što ne može razumjeti, ili što mi ne možemo razumjeti, da u stvari on to stavlja na kalup razuma, i ako on ne može dokučiti i shvatiti, onda to nije tako. Jel' tako? Kada mi pogledamo sunce, a naučnici su rekli, sunce stoji negdje, i onda zemlja, Mars, Jupiter, Venera, kruži, i onda nam fino nacrtali dječje one igračke, ona i nam došlo pa onima nacrtao i kaže ovako se to događa u svemiru. Ono sunce što zemlja i one ostale planete kruži, ode gornje džaš pa se vrati i kaže to nema razuma, to nikako. Je li tako? Zato što imamo 24 sata svud negdje dan, ako im sunce ošlo pod arš pa se vratilo, onda nije to tako. I onda to ne može se tako dogoditi, pa pokušava da ubijedi ljude da se to ne događa i pokušava da kaže da hadis koji govori o tome su šta slabi hadis, tako dalje. Sudili se hadis koji su spomenuli tako kod Buharije, kod muslima i u drugim svim zbirkama se spominju hadis. Znači, nema nimalo sumnje da se to događa, jel tako? Međutim, svi Hatabi, imam Nevevi, ibn Kesir, ibn Hadžer, tako spominju, jel tako, da ono što je Allah šanu opisao, kako Allah šanu silazi u zadnjoj trećini noći, svudje, svake sekunde, negdje trećina noći.
Kaže, to bi naznačilo da Allah šanu ovako radi. Gore dole, gore dole, gore dole. Svake sekunde gore dole, gore dole. Jel tako? Allah šanu pruža ruku danu, a sud je neđe dan, to znači ovako radi rukom. Tako u noći. I non stop radi. To je gore, te dole, to ko neki karataš. Kaže, nemaš, to mi ne možemo prihvatiti Allah šanu, onda to nije tako. Šta je to htjelo sreći? Najbolje reći slab hadis, kada slab hadis ne možemo prihvatiti. Ili aha, ni to ne možemo prihvatiti. I riješili smo se problema. A ako je sahih hadis ne može nikako, onda to nije to stvar, nešto je drugo. On šalje svoj emr, ne znam se lazi on, u stvari nije to tako, nije to sunce, nego možda svjetlo sa sunca ide gore i tako. Znači, pokušava se izbjeći, ona objašnjava ono što mi ne možemo dokući, to je zato što smo mi ograničeni. Naš razum je ograničen. I ono do čega mi možemo dopasti je ograničeno. Znači, ne možemo, nije nam dato da mi možemo ona tu dokučiti. Jel' tako? Pa kažemo, jeli, onaj, nije samo ove stvari on zanegirao, nego je, rekli smo, i druge stvari. Vidjet ćemo kad budemo godili u životinje, da je također da su ubacili također šubhe i sumnje u razumijevanju ovih stvari, a ranije smo rekli šta je sve rečeno, jel' tako? Da se sunce okreće oko zemlje, zemlja oko sunca, u stvari ili se ne događa ni jedno ni drugo. Ili ste posljednje teorije možete naći, najgore što ima šeji Google, pa kada uđete na Google, tako tamo sve ponudi. Koliko je toga istina, koliko nije. Ono još gore je primjer od šeja Google, što s nama u škole ubacili. Jel' tako? Mi sad je popularno se zove Google, šeji Google, zato što ljudi traže sebi tamo fetve i neke naučne činjenice se iznose tamo i ona je ovako, ona je onako. I kom je sad vjerovat? Znači, desetine godina se uzima prima vakcina, tako. Sad imamo naput doktore koji su izašli i kažu vakcina je u stvari katastrofa da to djeca uzme i da se to prima. To neko mora platiti, to u stvari nas zaraze, to u stvari nas ovako, to nas, znači, drugi kažu nije to tako, treći ovako, treći onako. Pa šeje Google nas uči mnoge stvari. Međutim, najgore je što primjer neke teorije koje su kao, po navodicima, dokazane činjenicama i dokazane snimicima i tako dalje, što svakako se nemoguće da je se dogodilo. Ovo, a mi smo govorili na njih, onaj, postavke na gdje je sunce, gdje je zemlja, koga kruži, kako se to izgleda. Ti mi ne prikaže sliku s jedne strane, daj mi ju 3D. Malo da vidim ja u tlocrtu, bokocrtu, iz ptičje perspektive, iz žablje perspektive, kako to izgleda. Nama uvijek prikazuju sunčev sistem iz jedne perspektive. Jel' tako? Ako ponavljaš, samo od ozgora nam prikazuju. Dobro, kako izgleda to sa strane, kako izgleda iskosa, gdje se to nalazi, nikada nam to nije prikazano. Kuću kad pravite sada, onaj, kako zove na programe, ko studira građevinarstvo? Auto. Kod, jeli? Ket, auto, ket. Sve kako nastaje? Što nam nakon nastaju svemir, sunčev sistem i tako dalje. Nego uvijek je, kako on usta kao dozdu, u stvari nije nikako usta, kako na it, na to gore u zraku, ako se sjećate na ga filme, tako. Poslanik sam da sam spominje još kada pitanje izlazak sunca sa zapada, teubu. Spominje, teubu. Kaže, kod imama Ahmeda, teuba će biti primana sve dok ne izađe sunce sa zapada. Tada će svako srce biti zapečaćeno i bit će ljudima dovoljno ono što su do tada uradili. Jel' tako? U drugom hadisu spominje da će biti primljena duša, a da će biti primljena teoba dok ne izađe sunce, dok ne izađe duša do grkljana. Jel' tako? Znači, melek kad dođe i povuče dušu iz tijela, duša da izađe iz tijela, znaš, teško izaći. I ona se šta? Čvrsto ufati za sve dijelove tijela. Od nazijati garka, tako oni koji čupaju pruba. Sad kako je tijela raspoređena pod silom, kako je duša raspoređena, to je sad, pokušao sam objasniti, ali teško je. Znači isto kad uzmete sok pa razmutite ga u vodi. E sad, treba doći neko i taj sok iz vode izvadi ga, ako dostane sama voda. Može da se dogoditi to? Tako se duša rastaje od tijela. I sad ako ti uzmiš jednu kašku, izvadiš soka, jer opet je ostalo soku, primjer ako bi sad mi osjekli prst,
da li s tim prstom ode dio duše ili duša se ona istog prsta povrati ovamo. Nije bitno. Jer kad počne mjero da vadi dušu, čovjek se bori. I kad dođe duša, već, tad već nastupa smrt i tad čovjek vidi onu drugu stvar, onu dimenziju tamo gdje nastupa. Tad više nema laži. Znači on možda nama izgleda da čovjek budeš, ne znam, metak ili udari auto, nešto. To nama izgleda da je u delicu sekunde umro čovjek. Ili ne izgleda. Međutim, vjerniku je lahka smrt. Znači, lahko izađe duša iz tijela. Dok grešniku, nevjerniku, teško izlazi iz tijela. E sad zamislite, to možda traje satima i ko zna koliko traje izlazak duši. I sad pojavi se neki melek u kakvom obliku se pojavi i počne vat dušu. I sad onoma neće onoma da vjeruje, ali misli da to sve nešto, sve to neki san. Jel' tako? I sad neće da vjeruje, sve dok ne počne duša izlaziti. Kad pređe duša u taj drugi svijet, on sad tada vjeruje. A tada šta? Počne vjerovat, međutim kasno. To je već kasno kad taj bi on te obučinio, da se vrati duša malo. Tako isto kad se spominje i izlazak sunca sa zapada. Što se tiče kršćana, mi smo rekli da će kad se dođe Isa alejhiselam, svi oni koji budu živi, on će u njega povjerovati. On će u njega povjerovati, zato neće biti, kažu slomit će krst, neće slomit krst da ga slomi ovako, nego stvar neće još imati krst, nego niko neće obožavati, niko neće biti potreban. I kažu, ja sam Jelka, pa jesi ti Isa, mi ćemo tebe vjerovati. Međutim, imamo mi šta je s Kinezima, Japancima, Budistima, oni koji obožavaju kravu, šta je s drugim nevjernicima, šta je s komunistima, šlonistima, sekularistima i tako dalje. Znači, oni nisu deo Kitabi, ali tako ako nisu od nja. Onaj. I zamislite sada, svako jutro iza, sad negdje za Jahorne izlazi sunce, tako. Jahorne treba vića vama, ako gledate s moje strane dozvoljte, od osvika. I sad, klanjaš sada, čekaš kada ona to da iza, od visokog sunca. Hoće biti sumnje da se to pojavilo, neće. Međutim, šta? Kasno je tada vjerovati, jer Allah šalim nije htio da se to dogodi, nego stvar da se zapečati toga dana srce i da više nema više te ubi. Nema više te ubi. Dobro, kao kažem Hadžer, taj dan kad izađe sunce sa zapada, nema te ubi, pojavit će se životinja koja će ljude označiti koji su vjernici, a koji su šta? Nevjernici. Koji su nevjernici. Koji su vjernici, koji su nevjernici. Kako smo kazali, je tako da je Allah Dželešanu spomenuo u Kur'anu neke od predznaka, također spomenuo je i životinju. U suri Neml, 82. ajet, kaže Allah Dželešanu: وَإِذَا وَقَعَ الْقَوْلُ عَلَيْهِمْ أَخْرَجْنَا لَهُمْ دَابَّةً مِنَ الْأَرْضِ تُكَلِّمُهُمْ أَنَّ النَّاسَ كَانُوا بِآيَاتِنَا لَا يُؤْمِنُونَ. Kaže, kada dođe vrijeme, kada se ispuni, znači, prijetnje, kada Allah Dželešanu izda naredbu, jeli, za izvršenje prijetnje, kada dođe kazna, kaže da oni budu kažnjeni, mi ćemo učiniti kada iz zemlje izađe životinja koja će im kazivati, koja će im reći da ljudi u dokaze naše nisu vjerovali. U dokaze naše nisu vjerovali. Znači, ono što nam spominje. U hadisima, znači mnogo hadisa također, gdje poslanik sallallahu spominje životinju, pa kaže, ima Muslim, bilježi od Huzejfe, također smo spomenuli hadis malo prije, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo 10 stvari, među njima je spomenuo i životinje. Samo rekao dabe, znači i životinja. A hadis koji je kod Buhari, kod muslima, debu hurire, hadis koji također spomenuo, kaže, 3 stvari koje se dogodi, ko ne bude do tada vjernik, neće mu se prihvatiti vjerovanje. I nakon toga pa je spomenuo životinju od 3 stvari. Hadis kod muslima, od Ibn Amra, jeli, kaže, prvi predznaci, to su oni predznaci koji se dogoditi kada je u pitanju događaja, jeli, da kažem, poremećenje, ilako ne moramo nazvati da je se poremetilo kad sunce izdaje sa zapada. To nije poremećaj, nego stvar neko drugačije pravilo. A kada Allah šanu postoji drugačije pravilo, onda to nije poremećaj. Jel' tako? Pa je spomenuo životinju, izlazak sunca, šta? Sa zapada.
Također hadis kada je poslanik spomenuo pripremite dobra djela prije šije stvari i ne spomenuo šta? Životinju tako. Hadis kod imama Ahmeda od Ebu Mame kaže izaći će životinja koja će ljudima ponosovima žigosati. I još drugi hadisa ima koji govore jel tako o životinju, mi ćemo spomenuti u toku govora. Gdje će izaći? Znači gdje će se pojaviti životinja? Neki kažu da će se pojaviti više puta, će se pojaviti u pustinji negdje, pa će se sakriti, pa će se pojaviti negdje ispod brda Safa, pa će se opet pojaviti, tako dalje. Međutim, ono kaže što može zaključiti da će se pojaviti u Mesdžidu al-Haramu Mekke, da će se pojaviti ispod Kabe, između Mekama i Hadžr al-Esved, znači između Mekama Ibrahim i Kabe, da će na to mjesto životinja izaći, jel tako, i da će ljudima, ono, da će ljude početi odatle govoriti i obilježavati. Kada je pitan životinja najzanimljivije šta je, kakva je, kolika je, je li tako? Izaći životinja, zgorta, zgorta s ljudima, šta je odatle i tako dalje. Imam nekoliko mišljenja šta bi moglo biti jel, ta životinja. Kurtobi kaže, tu je mladunče od Salihove devi. Ja sam jedno različno spominje korikanje i tako dalje, pa kada je ovo upućio, ta izraz se spominje za deve, pa kaže u stvari ovo moglo biti da je mladunče od Salihove deve, a na drugom mjestu kada je u stvari da je to sama Saliha, mislim Saliha ali je sedam deva, znači da su oni tražili da iz pećine izađe deva, da oni vide kako izađe iz pećine, pa da oni mogu cijeli grad da može doći nam u sebi mlijeka i tako dalje. Pa je da što on odredio da da onaj voda gdje su pili, onda jedan dan poji se deva, drugi dan oni tako dalje. Međutim, oni su devu ubili, mladunče je šta pobjeglo? Pobjeglo. Pa kaže, u stvari misli se da će to Salihova mladunče, mladunče Salihova deva, da će ono stvar doći da ljudima obznani ko je vjernik, ko je nevjernik. Neki kažu, Abdullah ibn Amr ibn al-As, kaže, to je u stvari džesase. Šta je džesase? Pošto spominje životinja i ovako je, onako je, spominjao sam da je to džesase koja je stražar Deđalu na onom ostrovu. Da ona prikuplja habere, vijesti, tako šta se događa, pa da bi ona mogla biti ta koja će se pojaviti ljude označavati. Ibn Abbas kaže, to je zmija. To je zmija, jedna poznata zmija. Kad su Kurejševići renovirali Kjabu prije poslanstva, ja tako, pa kada su srušili Kjabu, jer prvo niko nije htio da treba srušiti Kjabu pa drugu napraviti. Ko će se u sud srušiti Kjabu? Pa jedan od ljudi prišao pa izvadio kamen i pobjegao. Pa drugi pa pobjegao. Pa kaže, gospodar Kjabi, ja sam možda renoviram, ja nije ništa da radi. Pa kada su vidjeli da mi nije ništa, onda su mu pomogli. Kad su sve srušili, očistili, kad su došli do jednog kamena, ako sjećate kad sam govorio o tom kamenu, onda kad su pomjerili taj kamen, pojavila se ispod njega velika zmija, pa su se svi razbježali. Onda je našao poslanika velikog sokola orla i onda je tu zmija otvirana i se zavukla u zemlju. Mi smo govorili onda, i da se pojavilo svjetlo ispod tog kamena da je tako ošlo do nebjeza. Mi smo spominjali se to dogodilo 1400. godine prije 35 godina. Kaže Ibn Abbas, ta zmija u stvari koja se pojavila, u stvari to je ta životinja koja će izaći iz zemlje koja će ljude obilježavati. Također, spominju da se misli na čovjeka. Da se misli na čovjeka koji će ljudima govoriti, razgovara sa njima, kao daja im doći, tako dalje. Ja tako. Oni koji su malo bi spominjali, kažu to u stvari nije ništa nego sto bakterije. Nego sto bakterije za zemlje će se razplatiti, pa će oni označiti nekim biljugama svojim, nekakva šuga, nekako nešto. Pa oni koji budu vjernici, ostaće lica lijepa. Oni koji budu nevjernici, ošugaće se tako da će znati ko je kakav. Kakva životinja, kakva bakraći. Pokušao se kazat, kaže da će imati sad svoj Musavu štap, da će imati Sulejmanov prsten, da će glava biti kao vola, uši kao slona, da će imati svake životinje u stvari po jedan div. Ne zna, ripu, jednu nogu od druga, drugi nokat od druga, treći uhod i tako dalje.
Allah što je najbolja. Međutim, po opisu njenom, u stvari svaki opis, nijedan opis nema da je došao preko sahih ispravni hadiza, nego sto nekakva mišljenja. Međutim, kažemo, najispravnije što biti životinja, kakav oblik, kolika, Allah što je najbolje zna. Znači, ništa nam nije išlo sahih, kako će izgleda biti ova životinja. Šta je posao, šta je zadatak ove životinje? Ona će njima govoriti, tu kel limuhum. Jel' tako? Ona će njima govoriti. Po kirajatu Ubej ibn Ka'aba kaže tu ne bihum, da će na njih obavijestiti. Znači, kad izađe, razgovarat će s ljudima. Ona će mi govoriti, slušaj, vi niste tijeli vjerovati, ti bio vjernik mašla, ili ovako. Zumiješ. Jel' tako? Pa će ona sad imati žig, teklimuhum, po drugom kirajetu od Ibn Abasa, misli se na rane. Kaže, ona će njih stvari ranjavati, a ovdje se misli na žigosanje, da će u stvari ona, po Abasovom kirajetu u stvari misli se tačno da će ona ostavljati znakove, znači imaće neki pečat i kad lupi čafira po nosu, ostaće mu znak da je on čafir. Jel' tako? Pa kaže Ibn Hađer, u stvari ona će uraditi jedno i drugo. Ona će i govoriti i ranjavati, to je žigosati. Znači razgovarati s njom, kako si ti, znaš ti da nisi vjerovao, pa lup čekić. Zumiješ? Pa će, kaže, lica vjernika u stvari biti svjetla, sjaj će izbijati iz njiha. Doće, kaže, na oni koji budu nevjernici, na njihovim nosovićima će biti znak da su oni nevjernici. Znači, šta će pisati na tom znaku, oni kažu onaj Sulejmanu pečat, da će u stvari sa njim ona gruhati, tako da je ono što najbolje zna. Nema, kakav će znak i da će biti neki znak na tom pečatu, nema ona sahih ništa prenesena, tako. Pa će ljudi govoriti kad, primjer, ode neko napijet, skupi od nekoga, ili kad se sretnu, jedan drugi će obraćati se, kako si nevjernić, ovdje, dobro sam nevjernić. Kako si vjernić, dobro sam nevjernić. Znači je tačno ko je ko. Subhanallah. Znači nema ono tekfiru, bez problema, koga vidi s pečatom, ne boj se tekfirit ga, je li tako? Danas nema pečata, pa treba vratiti pažnje na to. Koliko će ostati pečat, primjer, ako sad, koliko će ljudi živjeti nakon ovoga, Allah što najbolje zna, kad budem sljedeći put govorili o vatri i o drugim stvarima koje slijede kroz sami sunni dan, da li će ostati dok ne umru, da li ako se budu rađali, pa će njihova djeca isto imati znakove, jel' tako, ili do samog sunnji dana, da li će taj narod živjeti do sunnji dana, jer će prije samog nastupa sunnji dana, Allah što poslati vjetar, pa će uzeti vjernicima duše, jel tako, a ostaće samo najgori ljudi na zemlji. Allah što najbolji zna. أحب الله والإسلام والقرآن والجنة أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة أحب الله والإسلام والقرآن والجنة أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة